Tehnologija Qi, koja je osnova za današnje bežične punjače mobitela, tableta i nekih pametnih satova, omogućava korisniku prijenosnog uređaja da ga uvijek drži napunjenim, bez da se treba opterećivati kabelima. Qi punjači sastoje se od elektronike koja istosmjernu struju dobivenu putem USB-a pretvara u izmjeničnu, koju potom propušta kroz zavojnicu, čime zavojnica stvara promjenljivo magnetsko polje. Na osciloskopu vidimo kako punjač pulsira svake 400 i nešto milisekunde, sve dok na zavojnicu nastavimo Qi prijemnik ili mobitel s integriranim Qi prijemnikom. Tad prestaje s pulsiranjem, a magnetsko polje inducira napon u zavojnici u prijemniku. Prijemnik tu izmjeničnu struju ispravlja i stabilizira, te je prosljeđuje mobitelu kako bi se mobitel iz nje napajao, odnosno punio bateriju. Ovo je jeftini kineski univerzalni prijemnik s micro USB konektorom, koji mobitelu koji nema ugrađen Qi prijemnik omogućava da ga se puni bežično. Očekuje se da se prijemnik stavi ili ispod stražnjeg plastičnog poklopca mobitela, ili između mobitela i maskice ako se mobitelu poklopac ne može skinuti ili prijemnik nastane ispod poklopca. Ovakvi jeftini prijemnici su loše rješenje. Iako nazivno mogu isporučiti do 5 W, odnosno 1000 mAh pri 5 V, u praksi je primao tek oko 2,5 W, što je za današnje pojmove vrlo malo. Ujedno, prijemnik se na opet osjeti ispod maskice. Dakle, ako imate mobitel s integriranim Qi prijemnikom, super, možete uživati u bežičnom punjenju, a test 30 Qi punjača možete pročitati u bagu. U suprotnom, nemojte trošiti novac na Qi prijemnik i punjač. Tehnologija Qi vrlo je praktična ako za punjač i mobitel imate određeno mjesto na stolu. Sve što morate učiniti je odlagati mobitel na punjač kad ga više ne koristite i mobitel će vam stalno biti pun. Punjenje započne trenutak nakon odlaganja mobitela. Dakle, nema više hvatanja USB kabela i ciljanja konektora u mobitelu. Tu je situacija s USB-C-om povoljnija nego kod micro USB-a, jer je USB-C konektor nešto veći i dvostrani, pa ga se može utaknuti na bilo koju stranu, ali je dalje puno nepraktičnije od bežičnog punjenja. Usput rečeno, postoje kabel s dvostranim micro USB konektorima, koje se također mogu utaknuti na bilo koju stranu. Ipak, ako niste u mogućnosti koristiti bežično punjenje, preporučili bismo nabavku USB kabela s odvojivim magnetskim konektorom. Odvojivi dio uštekate u uređaj, mobitel, tablet, miš, gamepad ili nešto deseto. Kad je potrebno punjenje, uređaj samo primaknete kabelu ili kabel uređaju. Magnetska sila privući će kabel i konektor i ostvarit će se spoj. Kad je punjenje gotovo ili ga želite prekinuti, kabel ne izvlačite da ne bi se izvukli i odvojivi konektor, nego ga jednostavno pomaknete u neku stranu. Nije praktično baš kao bežično punjenje, ali je praktičnije od običnog USB kabela, a ima i dodatnu prednost. Nećete mehanički oštećivati USB konektor u mobitelu, te vam se u njemu neće skupljati prašina. Naravno, možete kupiti micro USB, USB-C i Lightning odvojive konektore. Obratite pažnju na konektor kojim se spaja magnetski kabel i odvojivi dio. Kod ovog našeg vidite da kabel ima 5 pinova, a odvojivi konektor 10 pinova. Ta konfiguracija omogućava obostrano spajanje, ali i brzo punjenje te prijenos podataka, jer su za brzo punjenje i prijenos podataka potrebna minimalno 4 pina. Kabeli koji se s odvojivim konektorom spajaju putem samo dva vodiča su malo praktičniji jer se mogu proizvoljno okrenuti, no ne podržavaju prijenos podataka niti Quick Charge 3.0. Ipak, prema navodima prodavača, trebali bi podržavati neke oblike brzog ili barem bržeg punjenja, vjerojatno zahvaljujući stavljanju određenih otpornika u odvojivi konektor. Držite li mobitel u maskici, odnosno futroli, birajte konektori prema otvoru za USB konektor na maskici.